Želimo da Novi Pazar i Sandžak budu potencijalne destinacije gdje će italijanski investitori ulagati, a da li će oni doći zavisi od nekoliko faktora, rekao je italijanski ambasador Giuseppe Manzo tokom sastanka sa predstavnicima Regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDA. Italijanski ambasador Giuseppe Manzo rekao je da je sastanak sa razvojnom agencijom SEDA mnogo značajan, jer će on i njegov tim ekonomskih stručnjaka dobiti tačne i jasne informacije o Novom Pazaru i Sandžaku, kako bi na što bolji način ovaj region bio predstavljen italijanskim investitorima. On je naglasio da njegov dolazak znači želja da i Sandžak bude regija gdje će italijanski privrednici ulagati i istakao da sam dolazak preduzetnika iz Italije zavisi od nekoliko faktora. U stvari, postoje da kažem dva bitna faktora, to je sposobnost SEDE da ubedi italijanske investitore da dođu ovde, odnosno sposobnost italijanskog ambasadora da adekvatne informacije prenese tim istim investitorima. Na kraju krajeva, ovo je, da kažem, konkurencija, u pitanju je konkurencija. Postoji puno regiona u Srbiji koje jednostavno isto tako traže italijanske investitore. Ali sama činjenica da sam ja danas ovde govori da mi želimo da ovaj region bude jedna od potencijalnih, da kažem, destinacija u koju treba da dođu italijanske investicije. I naravno, ovom prilikom želim da ohrabrim i vladu Srbije da nastavi sa da kažem, usmeravanje svoje pažnje na zadovoljenje potreba koje ovaj region ima. Predstavnici razvojne agencije SEDA kažu da će oni sigurno raditi na tome da na što bolji način predstave Sandžak. Učinit ćemo sve kako bismo ubedili što posebno firme iz Italije, ali iz određenih regija u Italiji koje su vrlo poznate po proizvodnji što obuće, tekstila i ostalih proizvoda, hrane, nameštaja i tako dalje. Naravno, nama je velika čast i zadovoljstvo da danas imamo priliku i čast da ugostimo gospodina njegovu ekscelenciju ambasadora koji je po prvi put u našoj regiji i da pokušamo da na najbolji mogući način prezentujemo sve te naše potencijale. Mi smo možda u nekoj blagoj prednosti s obzirom da se nalazimo na tako dobro logističkoj poziciji, da smo blizu ostalim tržištima ostalih republika u okruženju i da smo blizu i Luke Bar koja povezuje Republiku Italiju sa nama preko naravno najjeftinijeg transporta, tako da pokušavamo i da na taj način nekako primaknemo ovu regiju i da jednostavno prikažemo da smo mi možda u blagoj prednosti odnosu na druge regione. Italijanski ambasador Giuseppe Manzo i predstavnici regionalne agencije SEDA očekuju da će slične sastanke imati i u Italiji i da će doći do konkretne saradnje.